Na spomen bistu narodnom heroju Vasiliju Đuroviću Žarkom, prvom komandantu 9. brigade, vence su položili pripadnici vojske, članovi Zaječarskog subnora, predstavnici rezervnih vojnih starešina i ratnih vojnih invalida, kao i članovi Udruženja vojnih penzionera i potomaka. Dragoljub Nikolić, predsednik Subnora Zaječar, podsjetio je da je ova brigada nakon 1944. godine nastavila tradiciju Timočke divizije iz Prvog svetskog rata, a danas je to komanda za razvoj Timočke brigade. Na današnji dan, znači 11. marta 1944. godine, znači preko 65 godina, u selu Rečica na teritoriji Bojnik, teritoriji opštine Bojnik, podno Radan planine, formirana 9. srpska brigada. Na dan formiranja brigade našlo se 379 borac iz Timočke krajine, Sokobanje, Svrljiga i Niš. Brigada je imala 4 bataljona, a svaki bataljon po 3-4 sa po 30 boraci, razvrstanih u po 2 streljačka voda. Prvi komandant bio je Vasilije Đurović Žarki, a komesar Dušan Gligorijević Saša. Zamenik komandanta bio je Jovan Kecman Čeda, načelnik štaba Vukašin Milić, a intendant brigade Marijan Slavković, referent za kulture, bio je Mirko Petrović. Sa prvim bataljonom komandovo je Mihajlo Rakočević, sa drugim Radomir Jovanović Čoče, sa trećim Đorđe Vujić Novak i sa četvrtim Branko Milošević Metalac. Brigada je bila relativno dobro naoružena, svaki borac je imao pušku i bombu, a u brigadi je bilo čak i 11 puškomitraljeza. Prve borbe brigada je imala već 18. marta kod Đurđevca i Statovca, u kojima je imala i dosta žrtava zbog nepoznavanja terena. Međutim, na partijskoj konferenciji 15. aprila, na kojoj je prisustvovao i Petar Stambolić ispred glavnog štaba Srbije, brigada je ocenjena kao jedna od najboljih jedinica u Srbiji. Kako je Nikolić istakao ovom prilikom, 9. brigada tokom Drugog svetskog rata vodila je borbe sa okupatorom na teritoriji Timočke krajine, Šumadije, a kasnije i na Drini. Oko Morave, u Rasini, formiranje 23. divizije 20. juna 1944. godine, zatim borbe na Bukoviku za Sokobanju, Timok, spajanje sa slavnom Crvenom armijom u Vajuzi kod Kladova, učešće u Beogradskoj operaciji 20. oktobra, borbe za Čačak, borba na Drini, borbe oko Doboja, oslobađanja Dervente, prelaz nekoliko puta reke Save i borbe u Savu, a zatim Kupa, Brežice, Zidani most, Novo mesto i Ljubljana, da bi preko Vrhnike i Cola rat završila u Ajdovščini na slovenačkom primorju nadoma Gorice 15. maja 1945. godine. Preko 1000 kilometara je borbeni put 9. srpske udarne brigade. U sastavu ove brigade bilo je oko 5000 boraca. Poginulo je 883, 70 njih je umrlo i 13 nestalo. Brigada je iznedrila i tri narodna heroja Vasilija Đurovića Žarkog, Branka Miloševića Metalca i Petronija Jovanovića Pere Komirićanca, kao i 74 nosioca partizanske spomenice.